posebnim programom, velikom premijerom pred novosadskom publikom, ansambl Venac nastavlja proslavu 700 godina manastira Gračanica. Taj muzičko-scenski spektakl biće održan 9. novembra na sceni Srpskog narodnog pozorišta. Nakon Beograda i Banja Luke, u slavu 700 godina manastira Gračanica, Venac će zaigrati i u Novom Sadu. Na sceni Srpskog narodnog pozorišta predstavit će istoimenu koreodramu, koja je prožeta životom, nevoljama i uzdizanju, ali i istorijskim događajima koji su se odvijali u Gračanici na Kosovu i Metohiji. Prikazujemo istoriju i manastira i jedne porodice koja je od osnivanja manastira u Gračanici, odnosno u selu Sušica, koja se spominje na povelji Gračaničkoj koja je naslikana u vidu freske i pratimo paralelno običnog čoveka i manastir Gračanicu, ono što ih spaja i te ljude koji su i pored svih nedaća ostali ovde na ovom prostoru i zadržali ono svoje najiskrenije ljubav prema svojoj zemlji, iskazanu kroz narodnu igru i pesmu. U Gračanici pripreme u veliko traju. Radi se vredno i naporno, kažu sve u cilju ostvarivanja osnovne venčeve misije. Mi pokazujemo da mi ovde želimo da živimo i da radimo i da na ovim prostorima želimo da damo motivaciju svim ljudima, ne samo ovde ljudima na prostoru Kosova i Metohije, nego i šire, da mi možemo da živimo i moramo da živimo da bi sačuvali ovaj prostor. Naša uloga jeste ta da na ovakav način, kroz kulturu, čuvamo sebe, jer čuvajući kulturni identitet, čuvamo i srpski narod. Ovaj muzičko-scenski spektakl biće održan 9. novembra na sceni Srpskog narodnog pozorišta od 19 sati, a organizuje se uz podršku grada.